Vlada Tuzlanskog kantona je 2016. godine uvela praksu da svake godine pravi trogodišnji akcioni plan sa finansijskim okvirom za provođenje integrirane strategije razvoja. Iz Ministarstva privrede zaduženog za planiranje i upravljanje razvojem Obavijestili su predstavnike ostalih ministarstava, gradova i općina o javnom pozivu za učešće u izradi plana za period od 2020. do 2022. godine. Na web stranici vlade Tuzlanskog kantona dostupni su ranije usvojeni dokumenti gdje se zainteresirani mogu informisati na koji način mogu dati vlastiti doprinos procesu izrade, akcijonog plana i kakve od prilike mjere i projekte mogu predlagati građani m, mogu učestvati, mi smo na web stranici postavili i e, prijavni obrazac putem koga oni mogu aplicirati taj, recimo, svoj neki projekat koji je vezan za strateške ciljeve, strategije razvoja, međutim, e, ne mogu direktno oni e, kandidirati projekat jer mora biti usaglašen, znači, sa jedinicom lokalne samuprave ili restornih ministarstava. Znači, oni mogu pripremiti taj projekat i usaglasiti ga sa jedinicom lokalne samuprave. Mogu oni taj projekat i direktno aplicirati nama, ali mi ga moramo poslije u saglas jedinicom lokalne samuprave i resornim ministarstvom. Strategija razvoja mora biti u skladu sa postojećim strateškim dokumentima, socioekonomskim stanjem i razvojnim prioritetima i potrebama, kao i raspoloživim kapacitetima. I ove godine bit će sačinjena uz podršku projekta integriranog lokalnog razvoja zajedničke inicijative razvojnog programa Ujedinjenih nacija i Švicarske agencije za razvoj i saradnju. Sva kantonalna ministarstvo i drugi kantonalni organi su zaduženi da učestvuju u razvojnim procesima u Tuzlanskom kantonu te da imenuju službenike kao predstavnike svojih organa koji će biti zaduženi za vršenje poslova koordinacije i druge poslove utvrđene strategijom razvoja. Na kraju, ali ne i manje bitno, Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona dužno je predstavljati šestomjesečna izvještaja o implementaciji vladi Tuzlanskog kantona, a godišnje vladi i Skupštini Tuzlanskog kantona.